Poštovani gledaoci, pratite vesti Radio Televizije Puls. Ja sam Radica Micanović, a emisiju počinjemo najvažnijim informacijama. Stanica policije u Klokotu podnela krivičnu prijavu protiv 19-godišnjeg Bobana Đuzića, koji je u petak ranjen nožem u Mogili, kao i protiv maloletnog Albanca L.E. koji je učestvovao u napadu, saznaje Puls. Više od 2300 ljudi stradalo u razornom zemljotresu koji je pogodio Tursku i Siriju, i Srbija šalje spasioce. Kosovo prihvata predlog Evropske unije za normalizaciju odnosa sa Beogradom, izjavio Kurti nakon sastanka sa Lajčakom. Zahtev Kosova i ove nedelje nije na dnevnom redu Saveta Evrope. Utorak suvo i hladno u Kosovskom Pomoravlju. U najtoplijem delu dana bit će minus 2 stepena. Nakon nedavnog multietničkog incidenta u Mogili, kada je povređen srpski mladić, sprema se optužnica i protiv ranjenog i napadača, saznaje Puls. Stanica policije u Klokotu podnela je krivičnu prijavu protiv 19-godišnjeg Bobana Đuzića, koji je sa dve ubodne rane nožem povređen prošlog petka u Mogili, kao i protiv maloletnog Albanca L.E. koji je učestvovao u napadu. Izjavio je advokat porodice Đuzić Vasilije Arsić na osnovu nezvaničnih informacija dobijenih od tužilaštva u Gnjilanu. Ja sam se upravo danas uključio u tom predmetu na osnovu punomoćja koje mi dala porodica Đuzić i na osnovu informacije koje imamo od tužilaštva u Gnjilanu da je stanica policije u Klokotu podnela krivičnu prijavu protiv obojicu, znači Đuzić Bobana i maloletnog Albanca L.E. Još uvijek nemamo kvalifikaciju dela. Čeka se prema izjavi tužioca nalaz doktora da bi odredili kvalifikaciju dela. Ono što imam informaciju je da će biti podignuta optužnica i protiv Đuzić Bobana i protiv maloletnog L.E. Arsić nije želeo da u ovoj fazi postupka komentariše rad tužilaštva i okolnosti, sve dok se zvanično ne upozna sa predmetom i spisima na osnovu izjava svedoka, prikupljenih dokaza i ostalog dokaznog materijala. 19-godišnji Boban Đuzić ranjen je sa dve ubodne rane nožem u petak u Mogili u incidentu u kojem su učestvovala dvojica maloletnih i jedan 50-godišnji Albanac iz istog mesta, od kada se nalazi u bolnici u Pasjanu gde mu se ukazuje lekarska pomoć. Više od 2300 osoba stradalo je u zemljotresu jačine 7,9 jedinica Richterove skale koji je pogodio deo Turske u blizini granice sa Sirijom. Broj žrtava nije konačan. U pomoć Turskoj stižu spasilački timovi iz Evrope i Srbija šalje spasioce. Predsjednik Aleksandar Vučić je jutros uputio saučešće turskom narodu u kome je napomenuo da je Srbija spremna da ponudi svu neophodnu pomoć. Predsjednica vlade Ana Brnabić izjavila je da veruje u garancije međunarodne zajednice da će zajednica srpskih opština biti formirana, ali i navela da je svesna da će biti mnogo pritisaka, manipulacija i pokušaja da se izvrdaju dogovoreni principi iz potpisanog sporazuma. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak izjavio je nakon sastanka sa kosovskim premijerom Albinom Kurtijem da je tema razgovora bio nastavak dijaloga kao i da sve dogovoreno u Briselu mora da se implementira. Lajčak će večeras u Beogradu razgovarati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Albin Kurti saopštio je nakon sastanka sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom da Kosovo prihvata predlog Evropske unije za normalizaciju odnosa. Kurti je u objavi na Twitteru naveo da je imao dobru diskusiju sa Lajčakom. Kurti dodaje da će određena pitanja o međunarodnim garancijama, mehanizmima implementacije i vremenskom redosledu biti razmotrena uskoro tokom pregovora u Briselu.
Komitet ministara Saveta Evrope ni za ovo nedeljni sastanak, koji će biti održan u sredu, nije uvrstio aplikaciju Kosova za članstvo u toj organizaciji na dnevni red, saznaju Novosti. Ova tema mogla bi naknadno da se uvrsti u razmatranje na samom sastanku u sredu prilikom usvajanja dnevnog reda, ali su za to male šanse s obzirom na manjak političke volje u ovom trenutku. O zahtevu Prištine Komitet ministara nije raspravljao ni prošle nedelje. Prethodno su Sjedinjene Američke Države, podržane Francuskom, Nemačkom i Italijom, zatražile od država članica Saveta Evrope da zakoče proceduru u vezi sa članstvom Kosova, dok Priština ne pokaže veću konstruktivnost u dijalogu i ne formira zajednicu srpskih opština. Specijalno tužilaštvo u Prištini odložilo je danas početak saslušanja svedoka u slučaju optužnice protiv bivšeg policajca Slađana Trajkovića. Članovi njegove porodice okupili su se ispred zgrade specijalnog tužilaštva u Prištini tražeći da mu se omogući da se brani iz kućnog pritvora. Članovi porodice Slađana Trajkovića, koji je sredinom decembra prošle godine uhapšen pod optužbom za navodni ratni zločin, protestovali su danas ispred zgrade specijalnog tužilaštva u Prištini, gde je trebalo da počne saslušanje svedoka u slučaju njegove optužnice. Na transparentima koji su danas držale njegove ćerke na srpskom i albanskom jeziku pisalo je: "Moj otac je nevin, Bog će suditi lažnim svedocima i Slađan nije ratni zločinac." Slađan je 2013. godine integrisan u kosovsku policiju sa svim proverama. Radio je 9 godine. Onog dana kad je skinuo uniform, on je uhapšen. Zbog čega i zašto? I da prestane se vrši teror nad srpskim narodom. Znači, niko od svedoka ne sme da dođe. Prvenstveno, ajde što ne smeju Srbi da dođu. Ne smeju da dođu ni Albanci, koji su hteli da dođu da pruže Slađanu podršku. Ali se svi plaše. Saslušanje svedoka je ipak otkazano za 16. februar, a prema rečima Slađanovog advokata, odbrani do sada nije dozvoljeno da učestvuje u istražnim radnjama. Do sada nama nije bilo dozvoljeno da uopšte u tim istražnim radnjama učestvujemo i praktično na taj način uskraćeni smo sam osumnjičeni na elementarna prava na odbranu koja ga sleduju po Kosovskom zakonu o krivičnom postupku. Mi ćemo ponovo pokušati i apelovati. U petak smo se obratili sudu sa jednim zahtevom da se njegova dalja odbrana odvija iz kućnog pritvora. Za to postoje uslovi i to ne bi bila mera koja bi bila izuzetak, već pravilo za one od osumnjičenih koji svoje prebivalište imaju na teritoriji Kosova i koji tu žive sa svojim porodicama. Slađano je zdravlje ozbiljno narušeno, ističe njegova supruga, koja je pozvala prištinske vlasti i međunarodnu zajednicu da hitno reaguju. Slađanovo zdravstveno stanje toliko ugrožen do te mere da predlažemo da se prebaci u KBC u Kosovsko Mitrovica, jer mu je stanje alarmantno pogoršano zbog uslova u kojim se nalazi i zbog neadekvatnog lečenja. Mi odavde ne idemo, nemamo gde da odemo. Prvenstveno apelujem, pošto je evo tu danas i gospodin Lajčik, da Kurti vidi šta se radi, pogotovo srpskom narodu, narodu koji je nevin i koji nevino ispašta. Slađan Trajković uhapšen je 15. decembra u Severnoj Mitrovici. On se tereti za ratni zločin nad civilnim stanovništvom, iako je 9 godina radio u kosovskoj policiji i prošao sve provere. Sredinom januara produžen mu je pritvor na još 2 meseca. Predsednica opštine Gračanica Ljiljana Šubarić uručila je pomoć socijalno ugroženoj porodici Virijević iz Badovca. Šubarić je istakla da će u narednom periodu opština Gračanica pomoći oko 200 ovakvih porodica na teritoriji ove opštine.
Predsednica opštine Gračanica obišla je porodicu Virijević u Novom Badovcu i uručila drva za ogrev i dva paketa pomoći u vidu prehrambenih proizvoda i higijenskih sredstava. Obezbedili smo ukupno 70 prehrambenih paketa, 70 higijenskih paketa i 110 metara ogrevnog drveta za najugroženije porodice sa teritorije opštine Gračanica. Tim povodom danas se nalazimo u Badovcu kod porodice Virijević, u pitanju je osmočlana porodica. Nadam se da će ova pomoć pomoći, da će im ova pomoć olakšati da prebrode ove hladne zimske dane. Opština Gračanica vodi odgovornu socijalnu politiku i da ćemo nastojati da stignemo do svake porodice koja je pomoć potrebna na teritoriji naše opštine. Osmočlanoj porodici Virijević ova pomoć je od velikog značaja. S obzirom da nismo imali ni drva, ni hrane, ipak šestoro dece, tri đaka, jedno malo bolesno, prehlada, ovo nam mnogo znači, bar se deca da budu jedno vreme zbrinuta, valjda će i ta socijalna pomoć srpska da stigne da nasimo normalnim životom. U okviru programa Pomoć za socijalne ugrožene porodice, opština Gračanica obezbedila je pomoć za još 200 porodica. Snabdevenost životnim namirnicama u prodajnim objektima na severu Kosova trenutno je polovična zbog presretanja srpskih dostavljača od strane specijalnih jedinica kosovske policije ROSU u opštinama Zubin Potok i Leposević, ali i problema sa kosovskom carinom na prelazima Jarinje i Brnjak koja traži dokumentaciju sa RKS nalepnicom. Problem je i to što za razliku od srpskih dobavljača, veliki albanski distributeri od pojedinih firmi iz centralne Srbije, kao što su Voda Rosa, Coca-Cola i Plazma, imaju licencirano pravo uvoza srpske robe. Poslednjih meseci cene su više za oko 30%, prvenstveno zbog nemogućnosti dopremanja robe što dovodi do nestašice, a što za posledicu ima poskupljenje. I pored svojevrsne kampanje za bojkot srpskih proizvoda i pojačane institucionalne pritiske u cilju sprečavanja uvoza srpske robe, upravo je uvoz srpske robe na Kosovo najveći, više od 400 miliona evra u 2022. godini, ističe Radoš Petrović, predsjednik Udruženja privrednika na severu Kosova. Kada je u pitanju snabdevenost namirnicama na severu Kosova, zaliha za sada ima, ali se ne može licitirati za koji vremenski period. Imamo zaliha, snalazimo se i dalje da narod ne oseti to, ali bit će umanjena ponuda tih pre svega dnevnih proizvoda, bit će određeni broj tih proizvoda koji će da se snabdeva sever. Kako je stanje što se tiče brašna, šećera, ulja, dakle onog najosnovnijeg, i da li tu ima nekih ograničenja kada je u pitanju kupovina? Za sada ima tih proizvoda, pekare imaju brašno za narednih 60 dana, znači hleba i peciva tu neće biti problema. Opet kažem, sa mlečnim proizvodima biće problema, ali već u rafovima se nalaze mlečni proizvodi proizvođača iz drugih država, Makedonije, Hrvatske i tako dalje. Najveći problem je što su albanski distributeri ovlašćeni od pojedinih velikih firmi iz centralne Srbije sa licenciranim pravom na uvoz srpske robe. Oni su generalni distributeri i diktiraju koliko robe se uvozi, dok srpski dostavljači ne mogu da dobiju status drugih licenciranih uvoznika, zbog čega dolazi do nestašice srpske robe. U poslednjih dva meseca imamo pravi rat protiv srpske robe. Prvo su to radili pozivom na bojkot, a sada su se uključili kosovske institucije isterivanjem srpskih proizvoda sa rafova. S druge strane, privrednici sa severa nisu distributeri hrane koje se proizvodi u Srbiji, jer su kao malo tržište i onda ne mogu li da dođu do te robe, da uvezu legalnim putevima srpsku robu na sever Kosova. Njihove institucije od carine preko policije na ulicama, preko specijalnih jedinica pretresaju, znači, ljudima i gepeke, oduzimaju im jednu kesu praška, brašno, sve, znači, što nalaze u kolima sada oduzimaju i pravi rat vode protiv srpskih proizvoda.
Petrović ističe da je u saradnji sa proizvođačima u centralnoj Srbiji i Privrednom komorom Srbije potrebno što pre naći način da srpski subjekti budu distributeri srpske robe za sever, kako ne bi zavisili od uvoznika sa juga Kosova. Kakvo nas vreme očekuje sutra, ali narednih dana, reći će nam naša Dragana Zafirović. U pretežnom delu Kosovskog Pomoravlja danas je pretežno sunčano i suvo, ali je duvao jak vetar. I narednih dana nas očekuje hladno vreme, ali i dalje bez padavina, kažu prognoze. Jutarnja temperatura u utorak bit će minus 5, a maksimalna dnevna minus 2 stepena. Od utorka do nedelje se ne očekuju nikakve padavine. Biće zubato sunce, a ponegde će provejavati slabe pahulje. U sredu, subotu i nedelju umereno oblačno sa sunčanim periodima. Jutarnja temperatura kretaće se od minus 5 do minus 2, a najviše dnevna od 0 do 2 stepena u plusu. Vesti dana još jednom ukratko. Stanica policije u Klokotu podnela krivičnu prijavu protiv 19-godišnjeg Bobana Đuzića, koji je u petak ranjen nožem u Mogili, kao i protiv maloletnog Albanca L.E. koji je učestvovao u napadu, saznaje Puls. Više od 2300 ljudi stradalo u razornom zemljotresu koji je pogodio Tursku i Siriju, i Srbija šalje spasioce. Kosovo prihvata predlog Evropske unije za normalizaciju odnosa sa Beogradom, izjavio Kurti nakon sastanka sa Lajčakom. Zahtev Kosova i ove nedelje nije na dnevnom redu Saveta Evrope. Utorak suvo i hladno u Kosovskom Pomoravlju. U najtoplijem delu dana bit će minus 2 stepena. Bile su to vesti Radio Televizije Puls. Hvala vam na pažnji i ne menjajte kanal, dragi gledalci.